prikaz dela sposobnosti realizovati deo helikopterskih jedinica radnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovnih. Dolet vazduhoplovnih. Istorija na rušu. Sa vaše leve strane možete vidjeti dolazak. Odeljenje vrši manevr drugog potogana sa skretom 360 stepeni. Padobranske brigade, padobranima tipa Krilo iz vazduhoplova Gazela. Post padobrana nosići državnu zastavu i zastavu Vojske Srbije. Se omogućava izvršavanje skokova sa izvođenjem preleta i iznošenje na površina kupola na 350 kvadratnih stopa, omogućava ukupnu nosivost.